Poštovani gledaoci, dobrodošli u Diplomatik, emisiju koja se bavi diplomatskim i bilateralnim događanjima. Danas ćemo vas upoznati sa mnogo novih ambasadora koji su došli da svoje zemlje predstavljaju u Srbiji. Zatim ćemo posjetiti Oktoberfest koji se odigrao ovoga puta u Beogradu. Nakon toga idemo na putovanje. Oktobar mesec bio je izuzetno aktivan kada je diplomatija u pitanju. Predsjedniku Republike Srbije, gospodinu Tomislavu Nikoliću, akreditivna pisma predali su mnogi ambasadori, kako rezidencijalni, tako i oni nerezidencijalni. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je akreditivna pisma novoimenovanog ambasadora Holandije u Beogradu, Hank van den Dola, koji je poručio da će raditi na intenziviranju političkih i ekonomskih odnosa dve zemlje i da će Holandija nastaviti da podržava put Srbije ka Evropskoj uniji. Nikolić je, primajući akreditive, istakao da Srbija visoko ceni aktivnu podršku i razumevanje Holandije za napore koje naša zemlja čini na putu evropskim integracijama. Nikolić je ukazao da je Holandija važan ekonomski partner Srbije i izrazio uverenje da će ekonomski odnosi između dve zemlje biti još dinamičniji i da će sve veći broj holandskih kompanija pronaći interes za ulaganje i poslovanje na srpskom tržištu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je akreditivna pisma novoimenovane ambasadorke Slovačke u Beogradu Dagmare Repčekove, koja je prenela da Srbija može da računa na punu podršku Slovačke za ubrzanje otvaranja prvih poglavlja sa Evropskom unijom. Spremni smo da vam i dalje pomažemo u primjeni teških zadataka u procesu pristupanja, istakla je slovačka diplomata. Nikolić je poručio da Srbija želi da sa Slovačkom unapređuje svestranu saradnju, a posebno u oblasti ekonomije. Slovačka i slovački preduzetnici dobrodošli su da investiraju u srpsku privredu, rekao je Nikolić. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je i akreditivna pisma novog ambasadora Norveške, Arnea Sanesa Bjerstada, koji je poručio da su prioritet Srbije evropske integracije i pravedno rešenje pitanja Kosova uz nade da će Norveška doprineti njihovom ostvarenju. Novi norveški ambasador je istakao da vlada njegove zemlje podržava Srbiju u izlaženju na kraj sa nekim od izazova sa kojima se Evropa danas suočava i da podržava snažnu posvećenost Srbije evrointegracijama i saradnji u Evropi. Podsjetivši da je Norveška prošle godine uputila Srbiji pomoć od oko 10 miliona eura, uglavnom za obnovu posle poplava. On je preneo da njegova zemlja namerava da i dalje pruža podršku programima Srbije i da sarađuje sa Srbijom u izbegličkoj krizi. Finska je spremna da podeli svoja saznanja i iskustva sa Srbijom kako bi joj pomogla da postane članica Evropske unije, poručio je novoimenovani ambasador te zemlje u Beogradu, Pertti Ikonen, predajući akreditivna pisma predsjedniku Srbije Tomislavu Nikoliću. Čestitavši Srbiji na napretku koji je već postigla na putu ka Evropskoj uniji, on je istakao da je Finska, koja je već 20 godina članica tog bloka, konstruktivni prijatelj našoj zemlji, u daljem radu na ispunjenju kriterijuma za proširenje evropske porodice. Ikonen je podsjetio da je Finska poznata po inovacijama i čistoj tehnologiji i ukazao da na tom polju može ojačati saradnju sa Srbijom, dodavši da dve zemlje sve bolje sarađuju u oblastima investicija i trgovine, kao i da su naši bilateralni odnosi sve bolji u svim segmentima. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je akreditivna pisma novoimenovanog ambasadora Egipta u Beogradu, Ezeldina Fahmija Mahmuda Fahmija. I tom prilikom poručio da je Srbiji danas od najveće važnosti podrška u vezi sa zaštitom verskog i kulturnog nasleđa Srbije na Kosovu i Metohiji. Srbija je zahvalna na razumevanju Egipta za njene vitalne interese i podršku našem stavu da se sva pitanja koja se tiču Kosova i Metohije moraju rešavati diplomatskim putem i u skladu sa međunarodnim pravom. Smatram da sam privilegovan time što preuzimam dužnost u Srbiji, zemlji sa bogatim istorijskim nasljeđem, kao i zemlji koja je kroz istoriju održavala prijateljske odnose sa Egiptom, zaključio je novi ambasador Egipta.
Predsednik Srbije Tomislav Nikolić primio je akreditivna pisma novog ambasadora Tunisa u Beogradu, Mohameda Bugamre. Kako je Nikolić ukazao, višedecenijske prijateljske veze naša dva naroda i dosadašnja sveokupna saradnja između Srbije i Tunisa primer su iskrenih i dobronamernih odnosa. Siguran sam da ćemo u narednom periodu nastaviti da ih unapređujemo i produbljujemo, rekao je Nikolić, koji je uputio predsjedniku i narodu Tunisa najlepše želje za prosperitet zemlje. Ambasador Bugamra istakao je da Tunis i Srbija dele dugu istoriju saradnje, kao i veliki potencijal za dalju saradnju, i dodao da je Nikolićeva poseta Tunisu u martu 2014. godine obeležila novu fazu bilateralnih odnosa ove dve zemlje. Novi ambasador Tunisa preneo je predsjedniku Nikoliću duboku zahvalnost na kontinuiranoj podršci tamošnjem demokratskom procesu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić primio je akreditivna pisma novoimenovanih ambasadora Tajlanda, Kolumbije, Litvanije, Mauritanije, Demokratske narodne republike Koreje i Gruzije, koji Srbiju pokrivaju na nerezidencijalnoj osnovi. Nikoliću su akreditive predali ambasador Kraljevine Tajland Yom Pol Manashuang, ambasador Kolumbije Jaime Alberto Cabal San Clemente, ambasadorka Litvanije Rasa Kairijene, ambasadorka Islamske republike Mauritanije Marijem Aufa, ambasador Demokratske narodne republike Koreje Rik Wang Li i ambasador Gruzije Josep Nanobašvili. Primajući akreditivna pisma, predsjednik Nikolić je istakao da je Srbija kao svoj strateški cilj odredila članstvo u Evropskoj uniji, ali da istim elanom želi da neguje i razvija dobre odnose sa svim zemljama sveta. Želja je i opredeljenje Srbije da bude pouzdan partner i iskren partner vašim zemljama i da sa njima kontinuirano unapređuje saradnju u svim oblastima. Nikolić je izrazio uverenje da odavno uspostavljene prijateljske veze između naših zemalja i naroda predstavljaju čvrstu osnovu za dalje unapređenje sveokupne bilateralne saradnje. Sigurni smo da bi jačanje ekonomske saradnje naših zemalja, za koju postoje velike neiskorišćene mogućnosti, bilo od obostranog interesa i na dobrobit naših prijateljskih naroda, zaključio je predsjednik Srbije. A sada vas vodimo na Oktoberfest, ovoga puta na srpski način. Vidjet ćete kako se Oktoberfest proslavljao u Beogradu. Nemačka tradicija stara skoro 200 godina, čuveni minhenski Oktoberfest, preneta je na dvodnevnoj manifestaciji u našoj prestonici na 6. DSV Oktoberfestu u organizaciji Nemačko-srpskog privrednog udruženja DSV, koja je deo delegacije Nemačke privrede u Srbiji. Čast da svečano otvori manifestaciju pripala je nemačkom ambasadoru, gospodinu Akselu Dittmanu, koji je uz narodnu bavarsku muziku vešto probušio prvu bačvu sa pivom i time ozvaničio početak festivala. Nakon pozdravnog obraćanja predsjednika DSV-a, doktora Ronalda Zeligera, rukovodećeg direktora DSV-a i direktora delegacije Nemačke privrede u Srbiji, gospodina Martina Knapa, koji se na srpskom jeziku obratio gostima, usledilo je druženje i proslava nalik originalnoj nemačkoj manifestaciji pomalo na srpski način. Članovi DSV-a i njihovi gosti, kao i mnogobrojne zvanice iz kulturnog i javnog života, uživali su u autentičnom ambijentu, specijalno dekorisanom šatoru, degustirajući ukusne babarske specijalitete i pivo, uz maestralnog Dejana Petrovića i Big Band, koji su bili zaduženi za veselu atmosferu i nezaboravan provod. Kako je novi ambasador Norveške došao u Srbiju? Ovoga puta povešćemo vas kada su putopisi u pitanju u Norvešku. Predstavljamo vam ovu lepu i nama jako prijateljsku zemlju. Norveška je često nazivana i zemljom hiljadu fjordova. Norveškoj pripadaju i arktička ostrvske teritorije Svalbard i Jan Mayen.
Ostrvo Buve u Južnom Atlantiku i Ostrvo Petra I u Južnom Pacifiku su spoljašnje zavisne teritorije, ali nisu delovi kraljevstva. Norveška ima najnepristupačniju i najrazuđeniju obalu na svetu, sa čak 50.000 što manjih što većih ostrava. Naseljena je sa 4,5 miliona stanovnika, a prosječna starost im je 55 godina. 65% stanovništva Norveške je pismeno. Najveći broj Norvežana su luterani i to njih 86%, dok ostalo stanovništvo pripada protestantskoj ili katoličkoj veri. Ova zemlja ima čak dva službena jezika. Bukmal, koji je bliži danskom, i Ninošk, koji je bliži švedskom. Najveća autohtona nacionalna manjina u Norveškoj su sami, odnosno Laponci, kojih ima oko 30.000. Najviši vrh u Norveškoj je Galdhøpiggen sa 2469 metara, a svega 2,28% tla zemlje je pogodno za obradu. Otkriće nafte i gasa ranih 60. godina prošlog veka u norveškim teritorijalnim vodama potpuno je promijenilo ekonomsku sliku zemlje, koja je do tada bila najsiromašnija skandinavska zemlja i spadala je u manje razvijene zemlje Evrope. Na referendumu 1994. godine građani ove zemlje su odbili pridruživanje Evropskoj uniji. Glavni zadatak današnjih Norvežana je održavanje najvišeg ličnog standarda u Evropi i planiranje šta činiti kada se iscrpe rezerve prirodnih energenata. Tokom 90. godina Norveška je osnovala naftni fond sa ciljem da se skupi dovoljno sredstava kako bi zemlja po nestanku nafte praktično mogla da živi od finansijskih prihoda. Vrednost ovog fonda je 2006. godine premašila 200 milijardi dolara. Značenje imena Oslo predmet je mnogih debata. Verovatno je izvedeno iz Old Norse, naziva velike farme koja se nekada nalazila na mestu današnjeg Osla, a znači livada bogova. 1624. godine veliki požar zahvatio je dobar deo srednjovekovnog grada, pa se moralo prionuti na izgradnju novog. Kralj Kristijan IV. Od Danske i Norveške preimenovao je novi grad u Kristijanija. Ovaj naziv zadržao se sve do 1924. godine, kada je izglasan zakon o vraćanju starog imena gradu. 1814. godine Kristijanija je bio ozbiljan glavni grad nakon raskida Unije sa Danskom. No najveći broj i danas popularnih znamenitosti u ovom gradu je podignut baš u 19. veku. Među njima su Kraljevska palata, zgrada parlamenta, univerzitet, nacionalno pozorište. Svjetski poznati umetnici koji su živjeli u gradu tog doba bili su Henrik Ibsen i Knut Hamsun. U 1850. godine Kristijanije je pripojen i Bergen, tako da je to postao najnaseljeniji grad zemlje. Oslo je smešten na kraju Oslo fjorda, tako da se pruža i severno i južno duž ovog fjorda, formirajući oblik slova U latinicom. Danas u samom Oslu živi oko 570.000 stanovnika. Urbana regija se pruža i mnogo šire od grada, tako da u okviru velikog Oslo regiona sa Oslo Fjord regionom živi oko 1,3 miliona stanovnika, što znači da je oko 50% kompletne populacije Norveške u ovom regionu.
Urbana regija se pruži mnogo šire od grada, tako da u okviru velikog Oslo regiona sa Oslo fjordom živi oko 1,3 miliona stanovnika, što znači da oko 40% kompletne populacije Norveške živi u radijusu od 120 km od središta Osla. Broj stanovnika ove regije u proseku se svake godine povećava za 10.000, što Oslo čini jednim od najbrže rastućih gradova Evrope. Stav o razvoju i širenju regije oko Osla danas je podeljen. Bez obzira na činjenicu da je ovo grad u ekspanziji, mnogi žitelji Norveške žele da priroda njihove zemlje ostane netaknuta. Iako je većina šuma i jezera koje okružuju Oslo u privatnom vlasništvu, jak je glas javnosti koji sprečava menjanje ovog regiona nadalje. Iako su neki delovi Osla danas prenaseljeni, ovo je jedna od retkih evropskih prestonica u kojoj ljudi sa netaknutom prirodom i divljim svetom žive i dalje bukvalno u svom dvorištu. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju emisije Diplomatik. Nadam se da ćete nas pratiti i naredne nedelje i svet posmatrati očima diplomata i bilateralnih predstavnika. Do tada nas možete pratiti na sajtu koji vidite na ekranu i našim društvenim mrežama. Do naredne nedelje, doviđenja!